Tehnološki park je mesto na kome se povezuju stručnjaci i preduzetnici koji žele da ostvare svoje privredne ciljeve uz pomoć novih tehnologija. Tehnološki parkovi doživljavaju ekspanziju 70. i 80. godina, a danas ih ima svuda u svetu. U našem regionu Hrvatska je prva počela sa gradnjom ovakvih parkova pre 10 godina, Bosna i Hercegovina pre 3, dok je izgradnja prvog tehnološkog parka u Srbiji trebalo da počne 2008. godine u Inđiji, ali je zbog ekonomske krize gradnja odložena. Uz pomoć programa podrške razvoju infrastrukture lokalne samouprave koji finansira Evropska unija, započela je gradnja Tehnološkog parka Vršac. Komunalni radovi počeli su 2009. godine, a nedavno je položen i kamen temeljac za fabriku koja će proizvoditi aluminijumsku ambalažu za prehrambenu i farmaceutsku industriju. U čemu je značaj Tehnološkog parka Vršac i koliko ljudi će u njemu dobiti posao, za Evronet otkriva Marija Pudar. Fabrika Global Projekt bavi se proizvodnjom elemenata za čiste sobe u farmaceutskoj industriji i jedina je takve vrste u Srbiji. Sa radom je počela prošle godine, čime je Tehnološki park Vršac dobio prvog stanara. Na najsavremenijim mašinama i u stalnom usavršavanje 12 radnika proizvodi instalacije i panele kojima se oblažu operacione sale i laboratorije. Za većinu je to bila jedina prilika da dobiju posao. Ovaj posao mi donosi prihod i za decu i za porodicu, za sve. I veoma sam zadovoljan i lako raditi u lepim uslovima. I teško naći ovakav posao. Direktor fabrike Slavoljub Korčakovski zadovoljan je poslovanjem, posebno što se najveći deo proizvodnje izvozi na tržište Ruske federacije. Već sledeće godine u komšiluku ovog pogona biće izgrađena fabrika za proizvodnju aluminijumske ambalaže u prehrambenoj i farmaceutskoj industriji, koja je potencijalni kupac njihovih proizvoda. U Tehnološkom parku će na našu sreću doći do investiranja u visokotehnološke pogone, gde ćemo sigurno probati da nađemo i mi naše mesto. 4 kompanije su nedavno sa gradskim vlastima Vršca potpisale ugovore o kupovini zemljišta u industrijskom parku, gde će graditi proizvodne kapacitete. Italijanska kompanija Lamp East će prva početi izgradnju fabrike za proizvodnju ambalaže, u koju će biti uloženo 3 miliona evra. Kada bude proradila punim kapacitetom u septembru sledeće godine, zapošljavaće oko 100 radnika. Svi zaposleni biće u prilici da se za rad obuče u Italiji na istim mašinama na kojima će raditi i u Vršcu. Odlučili smo da ulažemo u Srbiju jer je naše poslovanje vezano za farmaceutsku industriju koju snabdevamo ambalažom. Proizvodnja lekova seli se iz zapadne Evrope u istočnu. Imati proizvodnju bliže Rusiji i Bugarskoj daleko je bolje nego proizvoditi u Italiji i odatle izvoziti. Osim za proizvodnju ambalaže, u parku će domaće i nemačke kompanije graditi još 3 fabrike za proizvodnju lekova, opreme za dijalizu i gotovih obroka. U Tehnološki park će u narednih 5 godina biti uloženo oko 30 miliona evra, a posao će dobiti 1000 radnika. Mi smo ovaj tehnološki park brendirali, targetirali smo farmaceutsku industriju kao industriju od izuzetnog značaja za našu opštinu i za region. Mislim da je to dobro i za naše građane, buduće radnike, zato što su plate u farmaceutskoj industriji dosta više nego u ostalim sektorima. Park se prostire na zemljištu površine 7,4 hektara, pored međunarodne pruge koja spaja Beograd i Bukurešt. Evropska unija je kroz program podrške opštinama severoistočne Srbije za izgradnju kompletne infrastrukture izdvojila 2,7 miliona evra. Lokalna samouprava je dodatno uložila 1,2, a Telekom Srbija pola miliona evra. Osim izgradnje infrastrukture, mi finansiramo i obuke za poslovanje u okviru Tehnološkog parka. Takođe, promovišemo sam koncept i ideju parka kako bi privukli što više investitora. Tehnološki park trebalo bi da doprinese razvoju Vršca i čitave regije. Svi ulagači imaju registrovanu firmu na teritoriji opštine Vršac, čime će biti obezbeđeno punjenje opštinske kase, a zaposlenje će osim Vrščana dobiti i nezaposleni iz nerazvijenih opština, Plandišta, Bele Crkve i Alibunara. Broj tehnoloških parkova raste u razvijenim zemljama. U Španiji je, na primjer, u posljednjih 20 godina izgrađeno 80 tehnoloških parkova koji imaju po 500 preduzeća. Oni se osnivaju uglavnom u blizini visokoobrazovnih institucija i istraživačkih centara, tako da privlače vrhunske stručnjake, ali i mlade talente koji se u njima dalje usavršavaju i obrazuju.
Gledali ste Evronet.